Priča SNSD-a da je opozicija u Republici Srpskoj probosanska je neviđena nebuloza i vjerujem da i građani znaju da je to obična glupost, kaže Crnadak, i naglašava da Srpskoj ne trebaju takve priče, već bolji život. A ne pričati na glas kako ste veliki Srbin, kako ćete vi razbiti Bosnu i Hercegovinu, a punim kapacitetom zapošljavati svoje djecu upravo u BH, institucije i preduzeća. Politika PDP-a u Sarajevu nakon oktobarskih izbora bit će i više srpska nego što je to SNSD-ova sada politika, naglasio Crnadak, dodajući da će se, kako tvrdi, politika budućeg člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske Mladena Ivanića temeljiti upravo na jačanju svih pozicija Republike Srpske. Nećemo se ni zalagati za treći entitet kao što to radi SNSD, niti ćemo trgovati, kaže Crnadak. Ja pozivam još jednom SNSD da konačno kaže za koliko i na koji način je prodao četvrtu poziciju koja pripada strankama iz Republike Srpske u Savjetu ministara. I danas tamo sjede tri predstavnika iz Republike Srpske, a četvrti dolazi iz stranke koja nema mandat. Nijedan mandat u Republici Srpske. On se osvrnuo i na pozive premijerke Željke Cvijanović, koja je uputila građanima poziv da prijave svaki oblik kriminala i korupcije kako bi ih aktualna vlast zaustavila, i pita. Šta je sa prijavama koje je PDP podnio 1. februara 2013. godine, tačno godinu i po dana, u tužilaštvu okružnom i specijalnom stoje naše prijave za privatizaciju Boske, za slučaj opraštanja 4 miliona maraka kazne gospodinu Miškoviću, za slučaj Srpskih šuma, za slučaj novina Fokus i za slučaj hidrogradnje. PDP je predstavio i novi slogan stranke za oktobarske opšte izbore. Ova stranka će narednih mjeseci nastupiti pod, kako se Nadak rekao, kišobranom pridruži se promjenama. Pod ovim kišobranom naći će se tri osnovna stuba PDP-ove politike. Nova ekonomska politika, borba protiv kriminala i korupcije i veća zaštita socijalno ugroženih kategorija, najavio je generalni sekretar PDP-a.